predsjedničkog kandidata. Filip Vujanović! Naprijed, predsjednik Filip Vujanović. Poštovani Ulcinjani i Ulcinjanke, na ovim predsjedničkim izborima ćemo sigurno pobijediti. Pobijedit ćemo za dobro Ulcinja, za dobro naše Crne Gore, za bolji život svih građana, za život koji vrijedi. Pobijedit ćemo, poštovani prijatelji, zajedno, jer je ovo zajednička kampanja. Pobijedit ćemo zajedno, jer je moja dužnost predsjednika zajednička dužnost sa vašim dužnostima. Pobijedit ćemo zajedno, jer smo i bili i ostaćemo zajedno. Želim da se zahvalim mojim prijateljima koji su me preporučili. Dugujem posebnu zahvalnost albanskim nacionalnim partijama koje su me podržale. Dugujem zahvalnost Bošnjačkoj stranci koja me danas podržala. Dugujem zahvalnost Matici muslimana čiji je predsjednik gospodin Purpejović prije izvjesnog vremena mi uputio podršku. Očekujem podršku Hrvatske građanske inicijative. Ja sam ispunjen zadovoljstvom jer su manjinske partije uz mene, a nema pravog predsjednika uz koga nijesu manjinske partije. Doživljavam, poštovani prijatelji, ovu podršku kao podršku politici prema manjinskim narodima i otvaranjem saradnje prema državama čiji su oni manjinski narodi. Ja ću nastaviti da vodim takvu politiku i za bolji Ulcinj. Kako ja, poštovani prijatelji, vidim bolji Ulcinj? Rekao je predsjednik Cungu, danas smo taj podatak više puta saopštavali, da je za ovih 5 godina uloženo više od 41 miliona u razvoj Ulcinja. Nabrajali smo projekte od kapitalnog značaja za Ulcinj, projekte koji su bili potreba, neki i san decenijama građana Ulcinja. Tu su naravno i mnogi komunalni projekti koji su bili neophodnost kvaliteta života u Ulcinju. Upućujem poštovanje lokalnoj upravi za sve što je radila za ovih 5 godina unapređujući infrastrukturu Ulcinja. Ostajem pri obećanju da ću kod državnih organa činiti sve da nastavimo da ovako se odnosimo prema Ulcinju. Ulcinj mora valorizovati svoja bogatstva, a Ulcinj ima izdašna i ogromna bogatstva. Moramo, poštovani prijatelji, iskoristiti resurse Valdanosa, velike plaže, ugostiteljstva, turizma, poljoprivrede. Moramo omogućiti da hoteli koji su privatizovani, a nijesu valorizovani, budu vrlo brzo valorizovani. Moramo omogućiti da Ulcinj bude ono što svojom infrastrukturom znači i grad sporta i dobra sportska ponuda. Dajem obećanje našem prijatelju, osvajaču medalje u karateu, da ću se i sve snage založiti da Ulcinj dobije sportsku dvoranu, jer njegova infrastruktura sporta to zaslužuje. Koje su, poštovani prijatelji, kapitalne vrijednosti kojima sam ja posvetio ovih 5 godina mog mandata? Borio sam se za suverenu, vječnu, međunarodno uglednu Crnu Goru koja će biti naslonjena, koja će biti država vladavine prava i borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Borio sam se za državu ekonomskog razvoja i socijalne pravde. Borio sam se i bio predsjednik svih građana koji vidi razlike i hoće pomirenje. I borio sam se za integracije Crne Gore. Ja ću tako i nastaviti, jer su to temeljne vrijednosti Crne Gore. U okviru onoga što je afirmacija međunarodnog ugleda Crne Gore, borio sam se za što otvoreniji, što prisniji, što partnerski odnos sa Albanijom, uspijevajući da dam svoj doprinos upravo takvom odnosu.
sa ponosom mogu da kažem da sam imao sjajnu komunikaciju sa bivšim predsjednikom Albanije Bamirom Topijem, sa sadašnjim predsjednikom Albanije Bujrom Nišanijem i da smo bili posvećeni zajedno sa našim vladama za razvoj partnerskih i prijateljskih odnosa Crne Gore i Albanije. I mi treba da budemo partneri i prijatelji. Borili smo se zajednički da se naša zajednička infrastruktura podigne na veći nivo. Šta doživljavam našim najvećim zajedničkim infrastrukturnim projektom? Doživljavam put Plav Podgorica. Vi znate da taj put ne vezuje gradove u Albaniji, da ne prolazi kroz veće gradove u Albaniji, da povezuje Plavi Podgoricu i sadašnji put od 180 km pretvara na put od 60 km. Taj put je, poštovani prijatelji, bio prije svega potreba Crne Gore. Uvažavajući tu potrebu, naši prijatelji iz Albanije su prihvatili taj zajednički projekat, koji je dobro i Plava, i Podgorice, i Ulcinja, i cijele Crne Gore. Želim sa ovog mjesta da im iskažem poštovanje na tome. Borio sam se, poštovani prijatelji, da promovišem i bliskost kulture albanskog naroda na ovim prostorima. Sa velikim zadovoljstvom sam prisustvovao za mene jednom posebnom skupu kulture promocije sajma knjige na Pristanu, gdje sam zajedno sa bivšim predsjednikom Bamerom Topijem bio ispred više hiljada građana Ulcinja i gostiju koji su promovisali ono što je vrijednost kulture u zajedništvu. Moramo promovisati zajedničke kulturne veze i to treba da radi predsjednik države. To ću nastaviti. Promovisao sam potrebu i naučne saradnje i zajedničkih projekata. Projekat dvije akademije, koji sam također radio sa bivšim predsjednikom Bamirom Topijem, imao je potrebu da afirmiše ono što je zajedničko za Skadarsko jezero i Bojanu. Moramo zajednički štititi ove prostore od poplava, čiju smo pogubnost nedavno vidjeli. Moramo zajednički dvije države, dvije akademije nauka, svi ekonomski potencijali, opštine Skadar i Ulcinj s druge strane, obezbijediti da zajednički budemo posvećeni kvalitetu ovog prostora. To možemo samo ako smo dvije partnerske i prijateljske države. I takvu ću politiku voditi i u buduće. Vidjeli ste, poštovani prijatelji, da smo inicirali četiri države, Crna Gora, Albanija, Kosovo i Makedonija, zajednički regionalni samit Zapadnog Balkana. Prvo u Valoni, pa u Prizrenu, pa u Ohridu, pa u Budvi. Promovisali smo regionalnu saradnju, prijateljstvo, rješavanje otvorenih pitanja dijalogom i doprinos regionalnim vrijednostima da bi svi zajedno bili integrisani što prije u šire integracije. Nastavit ćemo takav odnos jer je on potreba svih država našeg regiona. Poštovani prijatelji, posvetio sam svoj mandat i ovome o čemu su govorili svi moji prethodnici. Moramo svi zajedno raditi da u Crnoj Gori živimo bolje. Ono što je bila kriza pogodila je sve. Vidio sam ovdje u Ulcinju, ne samo danas i juče, nego uvijek kada sam dolazio u svojim ekonomske krize i prateći ono što ekonomski događa u Ulcinju, da ekonomska kriza pogodila Ulcinj. Mi moramo da učinimo sve da iskoristimo resurse Ulcinja da bi se ovdje kvalitetno živjeli. Morate, poštovani prijatelji, i opština i država, da iskoristimo sjajne šanse investiciono-razvojnog fonda koji je preko 50 miliona i 300 hiljada u 248 projekata dao uposlenje preko 1600 ljudi. Ajmo zajedno promovišimo mogućnost investiciono-razvojnog fonda da postojećih 100 miliona kredita, dakle duplo više nego je dao, damo za zapošljavanje, za biznis, za preduzetništvo, svuda u Ulcinju koje nudi biznis i preduzetništvo. Ajmo u Midas programu, koji je moj prijatelj gospodin Milošević promovisao kao ministar poljoprivrede, vrijednom, važnom i značajnom programu, koji je podijelio 7 miliona i 600 hiljada eura, od toga dao
besplatni grant, polovinu tog iznosa, da iskoristimo za budući period, novih 10 miliona da uložimo na sve prostore Crne Gore, da uložimo i naš Ulcin, da obezbijedimo da su onim oblastima u kojima postoji prostor za to obezbijedi bolji kvalitet života. Govorio je predsjednik Cungu o onome što su prostori u koje se može ulagati. Jesam za to da se maksimalno iskoristi poljoprivreda. Jesam za to da se maksimalno iskoristi maslinarstvo. Vidjet ćemo na koji način ćemo riješiti problem maslinade u Valdanosu, ali sam za to da iskoristimo sve da se na ovom prostoru bolje živi. I moj mandat će biti posvećen boljem, kvalitetnijem i vrednijem životu i u narednom mandatu predsjednika Crne Gore. Bio sam, poštovani prijatelji, predsjednik svih građana. Ne pravim razliku među ljudima, ni po naciji, ni po vjeri. Ja jesam Crnogorac, ali jednako poštujem sve. I Crnogorce, i Srbe, i Albance, i Bošnjake, i Muslimane, i Hrvate. Sve one koji žive u Crnoj Gori i koji Crnu Goru doživljavaju kao svoju kuću. Ona je kuća svih nas i ostaće kuća svih nas. U ime takve Crne Gore pozivao sam i pozivaću. Prevaziđimo razlike, pomirimo se, okrenimo se jedni drugima. Jedni drugima smo najbliži, jedni bez drugih ne možemo, samo jedni sa drugima možemo ići zajedno i možemo ići naprijed. I poštovani prijatelji, pripadam onima koji smatraju da se moramo integrisati. Ne možemo bez evropskih, ne možemo bez euroatlantskih integracija. Moramo biti dio velikih porodica da bi pokazali da pripadamo tim porodicama i koristimo njihove vrijednosti. U mandatu od 5 godina, u decembru 2008. godine smo tražili kandidaturu za Evropsku uniju. U decembru 2009. godine smo dobili viznu liberalizaciju. U decembru 2010. postali smo kandidat, u junu prošle godine počeli smo pregovore. Nijedna država za tako kratko vrijeme s ovih prostora nije tako blisko došla Evropskoj uniji. I bit ćemo u Evropskoj uniji jer mi treba da pripadamo Evropskoj uniji. Pitaju me danas na radiju Ulcinja kad ćemo biti. Odgovaram njima i svima. Ne zavisi od nas, zavisi od Evropske unije. Ali kaže mi nama i svima, završimo ono što zavisi od nas. A možemo završiti mnogo toga, jer smo u stanju da završimo mnogo toga, zato što smo bliski jedni drugima i zato što ćemo zajedno raditi na evropskom putu. Poštovani prijatelji, moj naredni mandat bit će posvećen ovim vrijednostima. Vrijednostima Crne Gore, suverene, vječne i međunarodno ugledne. Vrijednostima Crne Gore, ekonomski prosperitetne i socijalno pravedne. Vrijednostima pomirene Crne Gore, koja će se okrenuti sebi, jer treba da se okrene sebi, jer to od nje očekuju svi njeni građani. I vrijednostima evropske i euroatlantske Crne Gore. U ime tih vrijednosti, za sve nas, zajedno ćemo pobijediti. Živjeli!